obzirom da sam ja već razgovarao sa gospodinom Enverom, ministrom u kantonu Sarajevo za prostorno uređenje, komunalnu privredu i infrastrukturu, on je izrazio spremnost kada je u pitanju finansijska pomoć od strane kantona Sarajevo za ovakav jedan projekat i ne sumnjam da će i kanton Sarajevo, a ja opet kažem pa čak možda i federacija, učestvovati u ovakvom jednom projektu, jer nije ovo samo projekat za opštinu Stari Grad, ovo je kompletan projekat vezan za kanton Sarajevo, jer ovo je jedinstven način, jedinstven slučaj kako se jedan sportsko-rekreacioni centar može urediti i uraditi na otvorenom. Dakle, imat ćemo i zatvoreni i otvoreni bazen koji će biti u skladu sa okolinom i prirodom, s obzirom ne treba zaboraviti da je Bembaša zaštićeno područje i ne smijemo tu nimalo što se toga tiče odstupiti od zaštite čovjekove okoline. Što se tiče ove garaže na trgu Austrije, ona se ne nalazi u crvenoj zoni, koliko granica je sama, to je kako urbanisti kažu, mislim da je to plava zona, tako da ne bi tu trebalo biti neki veći problema prilikom izdavanja svih mogućih odobrenja koje sam ja vama malo prije nabrojao ovdje i po završetku, znači projektne dokumentacije, idejni projekat da, ali sad treba izvedbeni projekat da se radi koji gdje će jako puno vremena oduzeti, pristupilo se izgradnje te podzemne garaže na trgu Austrije.